Jedan od najstarijih fudbalskih klubova u našoj opštini, Jedinstvo iz Morovića, je u poslednje vreme u jednoj od najtežih kriza u svojoj dugogodišnjoj istoriji. Bio je to razlog da omladinci iz ovog mesta i bivši igrači ovog kluba krenu sa jednom od akcija koja će pomoći da se klub vrati na stare staze. Reč je o turniru u malom fudbalu. Turnir smo organizovali da bismo pomogli fudbalskom klubu Morović, koji je, da kažem, nikad u lošoj situaciji nije bio od kako postoji, a postoji ove godine 92 godine od osnivanja kluba, i želimo da pomognemo mlađim generacijama, da im damo primer da možemo da održimo ovaj fudbalski klub i da oni treba da nastave i slede naš primer. Planiramo da Jedinstvo jednostavno izađe iz ovog ranga u viši rang takmičenja i da postavimo neku, znači, normu takmičenja da održavamo i zbog te dece. Znači da i oni imaju svrhu nekog takmičenja, da bi oni danas sutra mogli da dođu taj prvi tim i da igraju, da predstavljaju naše selo u najboljem svjetlu. Organizatori očekuju da će odziv ekipa, pre svega iz naše opštine, ali i iz susednih opština, biti dobar i da će ljubitelji malog fudbala imati šta da vide. Turnir će se odigrati po sistemu 4+1. Početak turnira je 20. februara, prijava ekipa do 18. Zatim izvlačenje 19. februara u 19 časova u sportskoj hali u Moroviću. Obezbeđene su nagrade za prva tri mesta. Za prvo mesto je 100.000 dinara, drugo mesto 30.000 dinara i treće mesto 10.000 dinara. Pa nadamo se da će se odazvati što veći broj ekipa, i uglavnom mi smatramo da će to biti ekipe iz sela, iz naše opštine, i nadamo se, još ako bi bilo i nešto sa strane, tim bolje. Inače, u jesenjem delu prvenstva opštinske fudbalske lige Šid, Jedinstvo je zauzelo posljednje 10. mesto sa svega 3 osvojena boda, a u klubu se nadaju da će pauzu između dve polusezone iskoristiti da konsoliduje svoje redove i da u prolećnom delu prvenstva ostvare bolji takmičarski učinak.